Dobar dan, moje ime je Mila Đelić, a u Vjesniku vam donosimo pregled današnjih događaja. Zakon o zabrani negiranja genocida i ratnih zločina danas je i formalno stupio na snagu, nakon što je jučer objavljen u službenom glasniku Bosne i Hercegovine. Svi oni koji su se do sada pozivali na slobodu govora, a negirali genocid i veličali ratne zločince, od danas će za to biti sankcionisani zatvorskim kaznama od 3 mjeseca do 5 godina. Državno tužilaštvo potvrdilo je da je zaprimilo nekoliko prijava po ovom pitanju, te da su neki predmeti već i formirani. U RS-u danas muk. Niko ne negira genocid. Nema plakata u Srebrenici. Nema okupljanja u Kalinoviku. Nema vanrednih preskonferencija. Još su samo prisutni obmanuti građani koji i dalje potpisuju peticije na štandovima, jačaju Dodikovo glasačko tijelo i pravi mu besplatnu predizbornu kampanju. Ipak, zakon je jasan i precizan i peticijom se neće promijeniti. A ukoliko se zaista implementira, iza rešetaka će svi oni koji se odvaže negirati genocid i veličati krvnike. Prikazane Viber prepiske na današnjem ročištu su, bez pretjerivanja, najšokantnije koje smo do sada imali priliku da vidimo. Dok Fikret Hodžić u prepiskama tvrdi da jednim papirom može zakucati Novalića, federalni premijer sa direktoricom Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, Sebijom Izetbegović, razgovara o cijenama respiratora. Gle čuda, svoju sekretaricu naziva Bebo, svoju zamjenicu Jelku Miličević zove Jelkica i kaže da se ne može praviti nevina kad njoj odgovara. U uskim krugovima, po svemu sudeći organizovanog kriminala, Novalić je govorio i o gostovanju Fikreta Hodžića na našoj televiziji i kako bi to za njih moglo biti korisno. Donosimo detalje dogovaranja i ogovaranja aktera afere respiratori. Teza tužilaštva da su optuženi djelovali koordinisano u toku kriminalne nabavke 100 respiratora iz ročišta u ročište pokazuje se logičnom. Na današnjem ročištu čitane su poruke između aktera afere i otkrile su nove, zbunjujuće i šokantne detalje o tome kako su djelovali optuženi i njihovi saradnici. S obzirom na činjenicu da se prikazane poruke i način komuniciranja upetljanih u ovu aferu kulturno ne može prepričati niti dočarati, donosimo vam svojevrsnu rekonstrukciju dogovaranja i ogovaranja. 18. marta prošle godine generalna sekretarka vlade federacije Edita Kalajdžić piše Novaliću. Čujte se, šefe, sa Sebijom u vezi cijena respiratora. Tadašnji šef kabineta Fadila Novalića Hasan Ganibegović sekretarki Kalajdžić proslijedio je poruku izvjesnog Edvina Kučukovića. Molim vas, proslijedite ovo do premijera. Hoću da mi je savjest čista u ovim teškim vremenima. Čuvajte se respiratora koje ste nabavili. Pacijenti umiru na tim respiratorima jer dolazi do rupture pluća. Ovakve vam mogu nabaviti 1000 komada po cijeni od 9000 dolara. Zatim Kalajdžićeva piše Novaliću. Šefe, ovaj ugovor treba odmah raskinuti i tražiti povrat para. Meni je Bebo za danas dosta. Kako ćemo poništiti kad su pare otišle već u Kinu? Odgovara Novalić. Na tomu Kalajdžić odgovara. Šta nas briga gdje su pare? Nije isporučio robu do roka. Kad je afera već procurila u medije i postala predmetom istrage državnog tužilaštva i kada je Fikret Hodžić odlučio izaći iz medijske tišine koja je nastupila nakon otkrivanja afere i to gostovanjem u centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifejzovićem, Novalić i kompanija smislili su novi plan. Fikret bi trebao da gostuje kod Senada. Mogao bi skrenuti fokus sa nas. Ako Dženana kaže da treba gostovati, onda neka ga ona spremi za gostovanje. Senad može pomoći. Tužioci su prikazali i poruku koju je Fikret Hodžić poslao Asimu, za kojeg se sumnja da je Asim Sarajlić. Fadil je ustro cijelu stvar. On je najodgovorniji. Nakon toga prikazana je i druga prepiska Hodžića u kojoj piše: ja Fadila mogu jednim papirom zakucati. Ovako komuniciraju i sklapaju prljave poslove visoko pozicionirani političari. Ovako komunicira medijski radnik koji je umjesto plantaže malina odabrao učestvovati u kriminalnoj nabavci respiratora koji ne služe svrsi. Koja je uloga Sebije Izetbegović u cijeloj aferi i zašto tu ulogu mnogi uporno zaobilaze? Zašto federalni premijer razgovara sa jednom direktoricom bolnice o cijenama respiratora? Da li je Sebija Izetbegović trgovac medicinskom opremom ili doktorica? Doduše, sve izvjesnije postaje da nije ni doktorica, no time će se državno tužilaštvo naknadno baviti. Ove prepiske samo su dokaz sunovrata našeg korumpiranog sistema i više ništa nije ni potrebno dodati. Sistem koji dozvoljava pojedincima da budu iznad zakona
doveo je do ubistva Dženana Memića. Sistem je i pomogao da nakon 5 godina porodica Memić dobije prvu bitku. Vrhovni sud definitivno je i po treći put potvrdio da Dženan Memić nije stradao u saobraćajnoj nesreći, što dovodi do zaključka da je čitav proces koji se vodio pred kantonalnim sudom u Sarajevu bio montiran. Nekome nije odgovaralo da se sazna ko je zaista ubica Dženana Memića. Ipak, upornost porodice Memić i njihovog advokata Ifeta Ferageta urodila je plodom. Pet i po godina borbe, od juče možemo reći da ne treba trpiti, da treba dići svoj glas i pokazati im da nisu moćnici. Jer sam moj prijem u kantonalnom tužilaštvu 2016. godine, ta Dalida Burzić je pokazala taj dan svoju silu. Ona je meni rekla, nije ga htio ubiti. To je bilo naguravanje koje je eskaliralo. Policajac Seferin Škrijelj koji je radio uviđaj, odmah je rekao tužiocu Čato Mersu, ovo meni ne liči na saobraćajnu nesreću. Doktor, rahmetli doktor Alija Čeljo koji je operisao Dženana, rekao, ne dolazi u obzir saobraćajna nesreća. Ko je tebi rekao da je saobraćajna nesreća? I ipak, nakon svega toga, Dalida Burzić se upusti u optužnicu za saobraćajnu nesreću. Juče je šta je najstrašnije što je Vrhovni sud rekao da tužilaštvo ni jednim vještačenjem nije dokazalo da se radi o saobraćajnoj nesreći. U svakoj pravno uređenoj državi ovo juče što se desilo, to je revolucija. Dakle, pala bi vlada, neko bi bio uhapšen, tražile bi se ostavke svih onih koji su učestvovali u tome. Sve su pokušali, ali evo, na kraju Vrhovni sud je donio takvu odluku da se nije desila saobraćajna nesreća. Ja bi najvolio da od danas prestanemo pričati o saobraćajnoj nesreći. Dženan je ubijen, treba procesuirati ubice, treba pomagače procesuirati. Dakle, kad se očekuje početak suđenja po potvrđenoj optužnici protiv Alise Mutap i njenog oca Zijada Mutapa i ostalih? Obzirom da je optužnica potvrđena, čini mi se 20. i nekog jula, ne znam sad tačan datum ove godine, u toku je rok, dakle teče rok u kojem ljudi koji brane optužene imaju pravo da podnesu takozvane prethodne prigovore. O tom prigovoru odlučuje isti taj sudija koji je i potvrdio optužnicu i nakon toga onda slijedi, kao što već znate, ono izjašnjenje o krivnji. Dakle, izjašnjenje o krivnji je zaočekivati negdje polovinom do kraja augusta, a nakon toga u roku od 60 dana, dakle je sudski rok, što znači septembar, oktobar, dakle krajem oktobra možemo očekivati početak glavnog pretresa u tom predmetu. Večera se završava izgradnja Pelješkog mosta. Posljednjih 18 metara konstrukcije će biti spojeno, a most dug gotovo 2,5 km u rad bi trebao biti pušten na proljeće naredne godine. Oko izgradnje Pelješkog mosta godinama su se vodile rasprave, što je i narušilo odnose sa susjednom državom. Dok su BH političari uvjeravali da se izgradnja Pelješkog mosta neće desiti, projekat je zaživio 2018. godine, a izgradnju više niko nije mogao zaustaviti. Iako pojedini tvrde da se ovim postupkom Hrvatske krše međunarodne konvencije i oduzima pravo Bosni i Hercegovini da ima pristup otvorenom moru, večeras u 23 sata jug Hrvatske će biti spojen sa ostatkom zemlje. Radna grupa u Narodnoj skupštini RS-a po uzoru na Inckov ponudila je svoj nacrt zakona o zabrani nazivanja RS-a genocidnom tvorevinom. Dodik ponovo prijeti. Najavio je da će MUP RS-a spriječiti SIP-u da hapsi na teritoriji manjeg BH entiteta, te da je policija RS-a već dobila nalog da štiti građane. U najavi je sukob MUP-a RS-a i državnih agencija OSE i SIP-e. Slijede i ostale vijesti. Radna grupa Narodne skupštine RS-a definisala izmjene zakona o dopuni krivičnog zakonika RS-a. Zakonom planirane kazne od 6 mjeseci do 15 godina za svakoga ko uvrijedi RS. Visina zatvorske kazne ovisi od toga da li je riječ o javnom omalovažavanju simbola RS-a ili označavanju RS-a kao genocidne tvorevine i njen narod kao agresorski i genocidni, te da li je to uradio običan čovjek ili odgovorno lice u institucijama vlasti.
Milorad Dodik rekao da će spriječiti hapšenje od strane SIPE na teritoriji RS-a, kao i da je policija iz ovog entiteta dobila nalog da štiti svoje građane. Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini komentarisao odluku stranaka iz RS-a da bojkotuju rad institucija Bosne i Hercegovine, poručivši da OHR očekuje od svih političkih stranaka da poštuju Ustav Bosne i Hercegovine i da osiguraju neometano funkcioniranje državnih institucija. Mirko Šarović izjavio da je nakon posljednje odluke Valentina Incka očigledno da će politička kriza potrajati, zbog čega je potrebno vući pametne poteze. Aleksandar Vulin ocijenio da je RS ozbiljno ugrožena i pod udarom, te da je važno da Srbi u Bosni i Hercegovini budu jedinstveni i da se drže uz Srbiju. Podrška Srbije RS-u je presudna, poručio Vulin. Asocijacija nezavisnih intelektualaca Krug 99 oglasila se povodom izjava Aleksandra Vučića u kojoj Vučić tvrdi da je atmosfera u Bosni i Hercegovini najteža od okončanja rata. Iz Kruga 99 upozoravaju da u pokušaju da se izgrade bratski odnosi, Vučić ponavlja i razotkriva političku strategiju i taktiku srpskog svijeta. Miladin Stanić rekao da su direktor SIPE Darko Ćulum i zamjenik ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Nedjeljko Jović prekršili dogovore o neučestvovanju u radu institucija Bosne i Hercegovine. Suđenje za zločine počinjene u Vlasenici nije održano zbog tvrdnje branilaca da ne znaju granicu do koje smiju ići u odbrani optuženi za zločin protiv čovječnosti, nakon što su na snagu stupile dopune Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, kojima se zabranjuje negiranje zločina protiv čovječnosti. Na sjednici Gradskog vijeća grada Sarajeva usvojeno da Sarajevo vrati vlasništvo nad zgradom koju koristi Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Na Kosovo stigla vozila s tijelima 10 poginulih u udesu autobusa u Hrvatskoj. Aleksandar Vučić boravi u Skoplju gdje će se sastati sa Zoranom Zajevom i Edijem Ramom u okviru inicijative za saradnju poznatu pod nazivom Mini Schengen. Spasilački timovi u Leverkusenu i dalje tragaju za nestalim radnicima u hemijskom industrijskom parku u kojem su 2 osobe poginule, a 31 povrijeđena kada se dogodila eksplozija. Najmanje 2 osobe poginule kada su poplave izazvane olujnim nevremenom izazvale haos u Islamabadu. Ekvador oduzeo državljanstvo osnivaču Wikileaksa koji se trenutno nalazi u londonskom zatvoru Belmarsh. Trojica armenskih vojnika poginula, a dvojica ranjene u napadu snaga Azerbejdžana. Turske vlasti zaplijenile brod koji je prevozio više od 200 afganistanskih migranata u Egejskom moru na putu prema Evropi. U Bosni i Hercegovini registrovane 43 osobe pozitivne na koronavirus od 1657 obrađenih testova, nije prijavljen niti jedan smrtni slučaj. U Srbiji zvanično 332 nova slučaja koronavirusa, nije zabilježen niti jedan smrtni ishod. U Hrvatskoj 198 novih slučajeva zaraze, preminule 2 osobe. U Sloveniji potvrđeno 106 slučajeva zaraze koronavirusom, a smrtnih slučajeva nije bilo. 13. pošiljka vakcina Evropske unije stigla u našu zemlju, a riječ je o 12.870 doza vakcina proizvođača Pfizer. Lockdown s ciljem suzbijanja širenja delta soja koronavirusa u Sidneju produžen za 4 sedmice. Kraj jula i početak avgusta donose nove ekstremno visoke temperature i novi toplotni talas, najjači u ovoj godini. Očekuje se da će temperature prelaziti 40 stepeni, a u Grčkoj se tokom vikenda očekuju temperature i do 45 stepeni. Narančasti meteoalarm upaljen je za područje cijele Bosne i Hercegovine zbog ekstremno visokih i opasnih temperatura zraka, a danas je u glavnom gradu Bosne i Hercegovine izmjereno 40 stepeni. Ne izlazite ukoliko ne morate i pijte dosta tečnosti. Vrućine će biti ekstremne i trajaće najmanje 1 sedmicu. Naš mostarski velež hrabro gazi naprijed. Nakon duple pobjede nad Kolerajnom i pobjede nad grčkim Ajkom u Sarajevu,
Rođeni pobjednički koračaju Evropa konferencijskom ligom. Velež sutra putuje u Grčku na revanš sa Ajkom iz Atine. Fejs je i u ovom susretu rame uz rame sa Veležom. Podrška našim rođenim. Put ka novoj pobjedi Veleža prenosi Fejs. U četvrtak u 19 sati i 10 minuta počinje specijalna emisija koju vodi naš neponovljivi Marijan Mijajlović, a u 20 sati prenosimo i komentarišemo revanš susret Velež-Ajk. Samo na Fejsu. Ajk je pao na Grbavici, a sada Veležovci putuju u Atinu i pokušat će da urade isto. Napoleon, Feđa Dudić, vodi svoje trupe pod Olimpa da još jednom pokažu da rezultati ovog leta su došli potpuno zasluženo zbog velike borbenosti i kvaliteta naših rođenih. Velež se nada, Velež može, Velež ume. Napred, rođeni! Direktan prenos, revanš utakmice drugog kola kvalifikacija, Konferens Liga, AEK Atina Velež, od 20 časova, direktno i ekskluzivno na Fejs televiziji. Ovčina. Jeba! Omar! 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 AEK Atina Velež od 20 časova direktno i ekskluzivno na Fejs televiziji. Specijalna emisija od 19 i 10. Napred Velež! Toliko od informativne redakcije Fejsa za večeras. Do sutrašnjeg vjesnika ostanite uz naš program, a sve propuštene i najnovije vijesti pronađite na našem web portalu fejs.ba. Na našem YouTube kanalu Fejs HDTV pogledajte sve emisije koje ste propustili ili želite ponovo pogledati, a prisutni smo i na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji i doviđenja.